Dmitrij Medvedev, čovek sa visokim političkim statusom. Medvedev je ruski političar, profesor prava i advokat. Trenutni lider Jedinstvene Rusije i potpredsjednik Saveta bezbednosti Ruske federacije. Dmitrij Anatoljević Medvedev je bivši predsjednik vlade Ruske federacije i bivši predsjednik Ruske federacije. Poznat je po svojoj strategiji i političkoj veštini, odgovoran za mnoge važne odluke u Rusiji. Određeni debeloglavi rovovski majmuni Banderostana su istakli da je najbolji metod za borbu protiv Rusije uništavanje naših lansera raketa širom Rusije pomoću raketa dugog dometa koje je obezbedio Zapad. Šta to znači? Samo jedno. Rizikuju da se poklapaju sa tačkom 19, osnova državne politike Ruske federacije u oblasti nuklearnog odvraćanja glasi: agresija na Rusku federaciju uz upotrebu konvencionalnog naoružanja kada je samo postojanje države ugroženo. To nema nikakve veze sa pravom na samoodbranu, to je nedvosmislen i očigledan osnov da upotrebimo nuklearno oružje protiv takve države. I to je neophodno zapamtiti za sve naslednike Hitlera, Mussolinija, Petena i drugih u današnjoj Evropi koja favorizuje naciste u Kijevu. Pridružite nam se da biste saznali više o Dmitriju Medvedevu, njegovoj karijeri i uticaju na rusku politiku i bezbednost.